Dobar dan, ja vas sve pozdravljam. Zahvaljujem što ste danas u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Ponosan sam na činjenicu da je Univerzitetski klinički centar Republike Srpske danas prestonica minimalne invazivne kardiohirurgije. Ovdje su najveći stručnjaci iz Evrope, operišu u našim salama, sa našom opremom i sa našim ljekarima. Veliko hvala ministru zdravlja i rukovodstvu Republike Srpske na podršci. Veliko hvala kolegama koji su došli ovdje u našu Banja Luku i čestitka doktoru Nikoli Šobotu, načelniku kardiohirurgije i njegovim saradnicima na jednom velikom uspjehu i uz obećanje našim stanovnicima da ćemo nastaviti da razvijamo Univerzitetski klinički centar i zdravstveni sistem Republike Srpske. Hvala svima. Thank you. Dobar dan, uvaženi predstavnici medija, poštovani ministre, direktore, dragi gosti. Evo, s ponosom danas mogu da najavim 7 operacija koje radimo i radi se o minimalno invazivnim kardiohiruškim procedurama i ono što je bitno za naglasiti jeste da je tu sa nama profesor Bakhtijari, načelnik kardiohirurgije iz Bona, koji je trenutno sigurno najbolji svjetski kardiohirurg za minimalno invazivnu kardiohirurgiju. Pored toga, uspjeli smo da postanemo regionalni edukativni centar gdje imamo ljekare od Švedske do Grčke koji su tu upravo da bi gledali profesora, da bi razmjenjivali iskustva, naravno uz podršku naših prijatelja iz Sremske Kamenice koji su započeli ovaj program u Banja Luci i uspjeli smo da objedinimo sva kardiohiruška imena iz minimalno invazivne kardiohirurgije u Banja Luci kroz ova 2 dana. Također ćemo organizovati i stručna predavanja, tako da smo kroz 2 godine uspjeli da postignemo ne samo da imamo kardiohirurgiju koja ima vrhunske rezultate i standard, nego od samog starta da se uhvatimo u koštac sa najnovijim trendovima u samoj kardiohirurgiji i evo skupimo najveća evropska imena u Banja Luci, što mislim da je jedan izuzetan rezultat i sigurno jedno opredeljenje da nastavimo da razvijamo kardiohirurgiju u skladu sa svim svjetskim trendovima. Pored toga, firma LSI nas je podržala i dala podršku i za nove projekte. Ovo je samo jedan korak na putu našeg razvoja. Sigurno da planiramo i hibridnu salu, hibridne procedure, tretman srčane slabosti, tako da je jako se puno uradilo i evo, učimo od najboljih svjetskih imena. Svi su oduševljeni Banja Lukom, kardiohirurgijom, ali sigurno odmah postavljamo i nove ciljeve za razvoj. Hvala vam puno.